Loznica grada 2018 savladala je tim Novog Pazara sa 7-4 u zaostalom meču osmog kola prve futsal Lige Srbije. Lozničani su jesenji prvaci sa 26 bodova, dok su Novopazarci van zone play-offa na 7. mjestu sa 16 bodova. Izabranici Miloša Todorovića bili su nadprosečno efikasni na spuštanju futsal zavese na 2022. ali to im nije pomoglo da u Loznici dođu makar do boda, pošto nisu opravdali epitet najboljeg defanzivnog kolektiva u ligi. Naime, Pazarci, koji su u prethodnih 10 kola primili 23 gola, u hali Lagator kapitulirali su čak 7 puta. Aktuelni šampion države poveo je u 8. minutu golom Brazilca sa univerzitetskom svetskom titulom Eduarda Taborde dos Santosa. Na poluvremenu ipak egal, s obzirom da je u 15. minutu pogodio kapiten plavih Eldin Ređović. Novi Pazar je početkom drugog dela meča u 22. minutu najavio preokret zahvaljujući Elvedinu Sadoviću, a samo 3 minuta kasnije na 2-2 je poravnao Đorđe Rosić. Kolgeterski raspoloženi Sadović u 30. minutu doneo je novu prednost gostima, ali su Lozničani sa 4 gola u nizu rešili pitanje pobednika. Najpre još jedan Brazilac, nekadašnji as kragujevačkog ekonomca Daniel Marinho de Souza, bio precizan u 31. i 33. minutu, da bi potom Nišan u 34. i 38. minutu podesio i Mladen Kocić, jedan od najboljih igrača Srbije svih vremena, za ubedljivo vođstvo domaćina od 6-3. Usledio je autogol Taborde u 39. minutu, pa treći gol Kocića u posljednjem 40. minutu za konačnih Loznica 7, Novi Pazar 4. Pauza u prvenstvu traje do 4. februara, kada Novi Pazar u 12. kolu gostuje Obrenovačkom Paležu, dok u Novoj Pazovi igraju futsal Nova Pazova i Loznica grad 2018.